Beogradski međunarodni sajam knjiga, koji je ove godine održan po 60. put, od 25. oktobra do 1. novembra, je najreprezentativnija i najposećenija manifestacija u ovom delu Evrope. Za Rusiju je 2015. godina značajna iz nekoliko razloga. U Rusiji je proglašena godinom književnosti, a na Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga Rusija je bila počasni gost. Knjigama i izložbom Rusija je predstavila svoju centralnu ovogodišnju temu – pravoslavlje. Jubilarni 60. Beogradski međunarodni sajam knjiga otvorio je reditelj i pisac Emir Kusturica, a u ime zemlje počasnog gosta učesnike sajma pozdravila je dr. Natalija Naročnickaja, direktor Moskovske fondacije za istorijsku perspektivu, priređivač serija knjiga o istorijskim vezama Rusije i Srbije. Izdavačka kuća Dereta se već više godina predstavlja na sajmu knjiga sa dobrim naslovima, a ove godine predstavljene su i knjige koje su zajednički projekat ove izdavačke kuće sa Evropskom unijom. Izdavačka kuća Dereta na 60. Beogradskom međunarodnom sajmu knjiga predstavila se sa 42 nova naslova. 7 nagrađenih evropskih pisaca je izdavački projekat koji je podržan od strane EAC-a programa Kreativna Evropa. Projekat obuhvata 7 nagrađivanih autora iz 6 zemalja Evropske unije. U pitanju su poetički različita dela koja se ukrštaju u nekoliko tačaka, a ključno je pitanje netolerancije, odnosno tolerancije na političkom, društvenom i ličnom nivou. Objavili smo roman češkog pisca Emila Hakla, poznat češki autor, dvostruki dobitnik nagrade Magnezija litera. Roman se zove O roditeljima i deci. Objavili smo dobitnicu Evropske nagrade za književnost, Raquel Martinez i njen roman Senke jednoroga, a u pripremi je također još jedan dobitnik Evropske nagrade, u pitanju je Viktor Horvat i njegov roman Tursko ogledalo. Također smo objavili roman Dečak A, Jonathana Trigela, po tom romanu je inače snimljeni film koji je postao hit u Britaniji. Višestruko nagrađivan italijansku spisateljicu Adu Murolo i njen roman More Palicija. I u pripremi nam je Francisco José Viegas, Daleko od Manausa. On je poznati portugalski pisac. I među njima se naravno nalazi Patrik Uržednik, odranije poznat srpskoj čitalačkoj publici, njegov roman Ad Acta.